U Kragujevcu se u centralnom gradskom jezgru na oko 50 hektara nalazi vojno-tehnički zavod, što je u arhitektonskom i urbanističkom pogledu velika prednost u odnosu na druge gradove. Predavanje u zgradi grada bilo je posvećeno temi koja je aktuelna pre svega zbog velikog broja napuštenih industrijskih zona i objekata. Ovo predavanje je u stvari usmereno ka jednoj temi koja je jako aktuelna ne samo u Srbiji, već i na internacionalnom planu, jer se ono što gradovi poseduju upravo zasniva na lokacijama koje su poput arsenala u Kragujevcu. Dakle, industrijsko nasleđe je pred određenim procesima promena. Ovo predavanje u stvari nema za cilj da ukaže kako mora biti ili da li mora biti ovako ili onako. Predavanje je usmereno ka tome da se na njemu prezentuju više modela. Koji model urbane obnove industrijskog jezgra će biti izabran, zavisiće od generalnog plana, a pri izradi će stručnjaci razgovarati i sa privrednim subjektima u zoni vojno-tehničkog zavoda. Radit ćemo određene studije, analize. Niko neće u tom prostoru biti nasilno, da kažem, dislociran ako postoje uslovi. Da se određeni radni procesi dislociraju iz vojno-tehničkog zavoda, to će se desiti. Ako za to ne postoji uslov, onda će se desiti ova prva faza urbane obnove koja podrazumeva one objekte koje je grad otkupio. Dakle, to su mašinska radionica, onaj deo kod muzeja Livnica i u tim prostorima će se najverovatnije smestiti film. Kada se steknu uslovi za obnovu, biće iskorišćena iskustva i primjeri iz drugih zemalja u kojima je na svojevrstan način napravljen spoj nekadašnjih i savremenih arhitektonskih koncepata. Na predavanju u kome su prisustvovali predstavnici lokalne samouprave, naglašeno je da je dobro što su stručnjaci dobili mogućnost da predoče koji su modeli obnove izvodljivi.